ovaj početak susreta 28. kola prve B fudbalske lige između Slobode i Rudara. Ekipa Slobode u crvenim dresovima, u tradicionalnim crvenim dresovima, a ekipa Rudara u ljubičasto plavim. Tim Slobode nastupao je u sastavu Bojan Čulin, 2 Nikolić, 3 Zdravković, 4 Njeguš, 5 Cetanovski, 6 Popović, 7 Herceg, 8 Stevović, 9 Jelić, 10 Panješ i 11 Radović. U tok utakmice umjesto Jelića u igru je ušao Vidović, a umjesto Radovića Stamatović. Tim Rudara nastupaju u sastavu Lučić, Vešović, Aničić, Đorđević, Bajić, Štrbac, Mladenović, Škorić, Tepavčević, Pepić i Rolović. Glavni sudija utakmice bio je Slavoljub Đorđević iz Beograda sa pomoćnicima Zoranom Marsićem sa Palića i Đorđem Žutićem iz Novog Sada. Ovaj susret posmatralo je oko 2000 gledalaca. Ovo su detalji tek iz 35. minuta susreta, do tada ništa bitno nije se desilo. Idemo to pominjali Vraniš i Radović, udarac Vraniša, Radović je bio u prilici, glavom je šutirao, ali lopta pored same satire završava go auto. Eto prva izravna prilika za ekipu Slobode u 35. minutu susreta. Na samom početku drugog poluvremena vidjet ćemo sada 100% priliku za Slobodu. Vidite Vidović sam, međutim, čini se da je tu zakasnio, spetljao se i ta šansa otišla na povrat. Dakle, Vidović je u 46. minutu mogao da zatrese mrežu, međutim, vidjeli ste, Goman Vučić, Goman Rudara bio brži i loptu poslao van 16 metara. Igrao se 49. minut, vidjet ćemo sada tu ponovo šansu Vidovića, lepo je tu prošao Goman Rudara, udarac, ali vidite Goman Vučić bio na mjestu i loptu postao korner. Dakle, još jedna šansa za Vidojevića, ali Goman Vučić je zaista dobro branio na ovoj utakmici. U 60. minutu Stevović je izveo korner, centašut, Cvetanovski je tu došao kod gola, vidite šutirao, međutim neprecizno lopta preko pečke završava u golautu. Još jedna šansa, ali je to bezuspešno. Ovo su već detalji iz 68 minuta, vidimo tu Cvetanovskog, Stamatović, Stevović, odličan pronašao na ovoj strani Zdravkovića, Vara Vešovića, desnog beka, rezantan udarac po točku i 1-0 za ekipu Slobode, strelac Zdravković u 68 minutu. Da pogledamo ovaj pogodak i akciju fudbalera Slobode još jednom. Vidimo još jednom kompletnu akciju u Belasne Bode. Stamatović je tu kratko dodao do Stevovića, ali izvredni Stevović je odličan pomoć od Zdravkovića. Pogledajte zaista lep pogledak Beka Zdravkovića, lopta na mreži. Dakle, napokon 1-0 za ekipu Slobode. Iako do tada ekipa Rudara zaista izvan toga čvrstu odbranu, međutim, Zdravković je uspio, Zdravković je pošao iza leđa Goman Vučića i tako dovede svoju ekipu u vojsku od 1-2. Do kraja susreta ovaj rezultat je ostao dakle nepromenjen, sasvim zaslužena pobjeda domaćih fudbalera, oko 2000 gledalaca sigurno može biti zadovoljno prikazanim igrom i jedne i druge ekipe. Iduće subote, ovdje na stadionu Slobode, fudbaleri i Slobode dočekuju tim Obilića iz Beograda. Ovaj susret počinje u 16 časova.